Predstavnici opozicionih partija trebalo bi narednih dana ponovo da se sastanu i dogovore o načinu na koji će odgovoriti na proglašenje konačnih rezultata izbora, za koje su saopštili da ih ne priznaju. Po zakonu o izboru odbornika i poslanika to je najkasnije do 1. novembra, odnosno 15 dana nakon održavanja izbora. Parlamentarni izbori su potvrdili da antidemokratski karakter Demokratske partije socijalista nema granica, kazao je lider Demokratske Crne Gore Aleksa Beščić. Naveo je da su izbori održani 16. oktobra bili sve, samo ne fair, slobodni i demokratski. Tako da napretka Crne Gore nema bez rasvjetljavanja ovih činjenica i suštinskih promjena u Crnoj Gori. DPS je partija prošlosti i sa njima Crna Gora može samo da ide u dalji pravni, ekonomski i moralni sunovrat, zaključio je predsjednik demokrata. Parlamentarni izbori u Crnoj Gori bili su fair, slobodni i demokratski, izjavio je potpredsjednik vlade za politički sistem, unutrašnju i spoljnu politiku Duško Marković i najavio brzo formiranje vlade za koju, kako je rekao, postoji potrebna stabilna većina. Marković je to rekao u razgovoru sa direktorkom za Zapadnu Evropu, Zapadni Balkan i Tursku u Evropskoj službi za spoljno djelovanje Angelinom Ajhorst. Srbija u ovom trenutku ne mijenja i neće promijeniti svoju politiku bez obzira na zahtjeve ili poruke koji stižu iz Brisela i Moskve, kaže premijer Aleksandar Vučić. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je u Novom Sadu da ukoliko se bude kandidovao na izborima za predsjednika koji predstoje sljedeće godine, niko neće moći da ugrozi njegovu kandidaturu. Šef diplomatije Srbije Ivica Dačić je govoreći o nivou komunikacije sa Crnom Gorom poslije hapšenja grupe ljudi iz Srbije pod sumnjom da su tamo pokušali da organizuju terorističke akcije, kazao da je Srbija životno zainteresovana za stabilnost u regionu i stoga da se ova situacija što prije razriješi. Sa osumnjičenim i pritvorenim državljanima Srbije ostvaren je konzularni pristup i informacije koje su dobijene ukazuju da se oni izjašnjavaju nevinima, naveo je Dačić. Također naveo je u skladu sa diplomatskom praksom uspostavljena je i komunikacija sa resornim ministarstvom Crne Gore iz kojeg je Srbija obavještena ko su privedena lica i zašto se sumnjiče. Srbija je uvijek spremna na dijalog, ali ne i na predaju svoje imovine, rekao je u Briselu direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić i poručio da istovremeno Beograd neće sjedjeti iz ruku. Predsjednik Srpske liste Slavko Simić sastao se sa specijalnom predstavnicom Evropske unije i šeficom kancelarije Evropske unije na Kosovu Natalijom Apostolovom koja je istakla važnost učešća te liste u radu Skupštine i vlade. Nakon predsjednika Europskog savjeta Donalda Tuska i francuski predsjednik François Hollande je u Briselu rekao da Europska unija treba da ostavi otvorenu opciju za uvođenje sankcija protiv Rusije zbog uloge u bombardovanju Alepa. Istovremeno Hollande je upozorio britansku premijerku Terezu May da ako želi težak Brexit, onda će i pregovori sa Europskom unijom biti teški. Ruski predsjednik Vladimir Putin naložio je da humanitarna pauza u sirijskom gradu Alepu, koja ističe danas, bude produžena za još 24 sata, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. U saopštenju koje je potpisao ministar odbrane Sergej Šojgu navodi se da je vlada sirijskog predsjednika Bašara El Asada podržala odluku o produžetku humanitarne pauze. Humanitarna pauza koju je objavila Rusija stupila je na snagu u Alepu da bi se dozvolilo civilima i naoružani borcima da na napuste grad. Žestokom razmjenom optužbi Hillary Clinton i Donalda Trump okončali su seriju debata i postavili scenografiju za konačni obračun dvije vizije američke budućnosti na biralištima 8. novembra. Vrijeme u Crnoj Gori umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša, tokom noći mjestimično pljuskovi i grmljavina. Vjetar povremeno umjeren do pojačan, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 5 do 15, najviša dnevna od 12 do 22 stepena. U Podgorici pretežno oblačno, povremeno kiša ili pljusak sa grmljavinom. Više padavina tokom noći. Jutarnja temperatura oko 14, najviša dnevna do 20 stepeni.